Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danu visokih zvanica na opitnoj združenoj taktičkoj vežbi sa bojevim gađanjem Vatreni udar 2024. Prvi put u javnosti moglo je da se vidi kako deluje protivvazdušni sistem Pancir sa raketama. Vatreni udar 2024 je uvežbavanje izvođenja borbenih dejstava uz upotrebu bespilotnih vazduhoplova za izviđanje i vatrenu podršku sa ciljem unapređenja sposobnosti prikupljanja i distribucije obaveštajnih podataka i efikasnosti vatrene podrške na savremenom bojištu, kao i provere funkcionalnosti organizacije i jedinica Vojske Srbije. Ovo je završna faza vežbe koja traje dve nedelje. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je da je današnja vežba bila posvećena pre svega bespilotnim letelicama i vezi koje bespilotne letelice ostvaruju sa drugim sistemima, kao i da su građani mogli prvi put da vide dejstvovanje dronova domaće proizvodnje Komarac 2. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić drugi dan posete Berlinu započela je radnim doručkom sa članovima konzervativne Hrišćansko-demokratske unije i njene bavarske manje sestre Hrišćansko-socijalne unije, sa kojima je, kako je navela, otvoreno pričala o trenutnoj saradnji dva parlamenta, kao i o odnosima Srbije i Nemačke. Brnabić je istakla da je parlamentarna saradnja razvijena, a da Bundestag ima značajnu ulogu u procesu evropskih integracija. Intenziviranje parlamentarne saradnje ima posebnu ulogu u političkom zbližavanju naših zemalja i želim da u budućnosti uspostavim stalnu komunikaciju naših poslanika sa poslanicima Bundestaga, poručila je Brnabić na Instagramu. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović razgovarala je u Banja Luci sa ministrom energetike Republike Srpske Petrom Đokićem o produbljivanju saradnje u oblasti rudarstva i energetike. Ministarka je istakla da je energetika i na Sveevropskom saboru poznata kao oblast od krucijalnog značaja za dalju saradnju i razvoju povezivanju Srbije i Republike Srpske u energetskom, ali i rudarskom sektoru. Đedović-Handanović je podsjetila da je na prethodnom sastanku dogovoreno da se obnovi rad Zajedničkog energetskog komiteta Srbije i Republike Srpske sa ulogom da intenzivnije prati realizaciju postojećih projekata i predlaže nove. Razgovaralo se i o nastavku gasifikacije u Republici Srpskoj, izgradnju magistralnog gasovoda i pripremi tehničke dokumentacije. Viši sud u Beogradu prihvatio je sporazum koji je R.I. vlasnik streljane u kojoj je maloletnik koji je u školi Vladislav Ribnikar počinio masovno ubistvo, učio da puca, sklopio sa višim javnim tužilaštvom u Beogradu i pravosnažno ga osudio na kaznu kućnog zatvora od 5 meseci. R.I. je proglašen krivim za krivično delo davanje lažnog iskaza. Vladimir Kesmanović se sumnjiči da je 13-godišnjeg sina vodio u streljanu i učio ga da puca, kao i da nije adekvatno držao oružje u kući. U subotu 6. jula od 17 do 20 časova Big Pazova centar će biti mesto nezaboravne zabave za najmlađe. Mališani će moći da se rasklade i uživaju u zabavi na otvorenom dok plešu u peni uz najveće letnje hitove. Organizatori su pripremili razne animacije koje će dodatno obogatiti ovaj događaj i učiniti ga posebnim za sve prisutne. Ulaz na ovu sjajnu zabavu je slobodan, pa je ovo idealna prilika za sve roditelje da svoje deci pruže nezaboravne zaboravno iskustvo i provedu kvalitetno vreme zajedno. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra u Novoj Pazovi, pa će tako bez struje biti ulica Kneza Mihajla broj 2, Medius Market i lokali na pijaci u periodu od 8:30 do 11 časova. Ekipa Metal Flexa osvojila je turnir u malom fudbalu u Vojki, koji se na terenima osnovne škole Milan Hadžić odigravao poslednje dve nedelje. U finalu je savladana ekipa Vanile Wedding Centra. Učešće na turniru je uzelo 25 ekipa i gotovo svako veče tereni za male sportove u centru sela su bili puni sportista i gledalaca. Najbolje ekipe su osvojile pehare i novčane nagrade, kao i nagrade brojnih sponzora i prijatelja turnira. Finalno veče je ulepšano spektakularnom bakljadom i vatrometom.
Drugi deo trkačke sezone u Srbiji biće otvoren Beogradskom brzom desetkom, trkom na 10.000 metara, koja će biti održana 7. septembra na Novom Beogradu sa startom i ciljem u bulevaru Nikole Tesle kod Parka prijateljstva na Ušću. Beogradska desetka je prošle godine izazvala veliko interesovanje, a na startu je bilo preko 3.000 trkača. U muškoj konkurenciji pobedio je momak iz Kenije u vremenu od 28 minuta i 26 sekundi. U ženskoj konkurenciji trijumfovala je devojka iz Španije, koja je trku završila za 33 minuta i 20 sekundi. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 18, najviša dnevna od 27 do 31 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.